Dorečno i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Pretpostavljam da i sami znate da je u našem gradu uprko s svim problemima održan salon knjige i grafike 22. po redu. A, jedna od promocija koja je održana ticala se a, povezanosti a, filma, teatra i književnosti. O tome da li umetnost uopšte može da se deli na neke a, podžanove, ja razgovaram sa vašim i mojim gostom, pre svega hvala na vremenu Miloradu Milinkoviću, a, reditelju, nekadašnji muzičaru, ljudi vas znaju sada iz potre, kako već da vas najavim. Kako god. Da. A, može li zapravo to, š, to što sam rekao u najavi, može li umetnost da se deli? Evo, pre par godina imali smo slučaj kada je Bob Dylan, na primjer, dobio Nobelovu nagradu za književnost, mnogi su to smatrali nekom prekretnicom, pa kažu da je zapravo Bob Dylan više trebao Nobelovoj nagradi nego Nobelova nagrada Bob Dylanu, on dolazi... Nije nekog... se čak i pojavio. Nebo... Da, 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 bila je Peti Smith. Da, bila je Smith Smit što je onako zabavnije. Mm -hmm. Oaj, iskreno, uvijek sam više volo predispitnika <laughs> u ali dobro. Oaj, I ja sam jedan od onih ljudi, kad sam već kod toga, jedan od onih ljudi koji smatruju da su Dilanove pesme mnogo bolje kada ih neko drugi izvodi. Mm -hmm. I stvarno ima mm -hmm. genijalnih, genijalnih pesama. Tako da, mislim, što se Boba Dilan tiče, meni to okej, okay, zato što je on više pesnik nego muzičar, realno. I, oaj, i sad, mm -hmm. potpuno po u redu dati na no, Međutim, Nobelovog nagrada, kao i većina tih nagrada, mislim, Nobelova pogotovo, je svi znamo više politička nagrada nego uh -huh. realno književna i kogod da je, kakav god da je genijalan pisac, ako ne uradi još nešto ovaj, drugo u privatnom životu, teško će dobio Nobel. Uh, ali dobro, ovaj, uh, da se mi vratimo na našu uh -huh. temu, a to je da... Ovaj, uh, pa, u principu mislim da, da ta neka vrsta slobode treba da postoji, odnosno da, uh, da umetnost možda se gleda i kao zasebne stvari, dakle, dak, možete se sve gledati kao zasebno, kao kiženost, kao film, kao ono, a mogu da budu te nekakve interdisciplinarne stvari, uh, to sve može se mešati, to nemam ništa mm -hmm. protiv toga. Dakle, ovaj, apsolutno nemam ništa protiv, protiv bilo koje vrste slobode umetničkog izražavanja i na bilo koji način. Ovaj, jedino sve pitanje je pitanje da li to izvodite kvalitetno ili ne, to je, mm -hmm. ja, meni je samo to važno. Ovaj, jer u krajnjoj nini rock koncerti su odavno počeli da bivaju više pozorišne predstave ili neke mm -hmm. multimedijalne predstave, na primjer, nego samo rock koncerti, a opet imate i one stare dobre pa brok bendove gde kao ono lita znoja na bi ni udri nema ne treba ti ništa drugo uh -huh. ali jedno i drugo u redu nema nikakvog problema to hoću da kažem tako da što se mene tiče može postoji sve i i i podela na žanove i mešanje i šta god hoćete samo da je dobro da a el to je bilo zvanično priznanje to da je pop kultura postala praktično zvanična umetnost uh, sadašnjosti na način na koji je to bilo ne znam rokokou u nekom prethodnom periodu ili Uh, s obzirom da sada evo kada neki od mojih omiljenih pisaca savremenih koje Dobar. čitam poput Knausgora, na primjer, ili Jonathana Frenzena, oni se jako ozbiljno bave muzikom, dakle, o, tri neki bendovi koje pomenju su sastavni deo tih njegovih o, knjiga. Pa logično, zato što, mislim, realno, znate, i u, u svoje vreme su i, kako je rekao, i ovi oni muzičari, ili muzičari, ili slikari, mm -hmm. slikari pogotovo, mm -hmm. ovaj, bili neka vrsta, kako je rekao, avangarde ili ovaj, u tom nekom smislu u svoje vreme nisu ozbiljno shvatani, kao što i rock muzika nije ozbiljno shvatana mm -hmm. u jednom trenutku. Ali, ovaj, ali mislim da, prosto je logično živimo u tom vremenu, ne znam zašto bi to bilo nešto mm -hmm. kao... Ovaj, mislim, uvijek je problem kada akademizujete nešto. I, na naprimjer, džez je danas akademizowana stvar, a kao zapravo je počelo kao plesna muzika. Da. I, ovaj, i, I uvijek je sad problem kad se vi sad imate, nije problem, to je super, imate jazz akademije, imate i ono, sad čekam samo da otvore neku rock akademiju. A mislim, desit će se to u nekom trenutku, kao, e vidite, ovako su svirali ovi, ovako si mm. Hendrik, sad morate svi da kao... Ali to je bez veze, ja ne, sad nema potreba. Suština jazza jeste bila improvizacija, na primjer, i ka vrsta slobode, a ne ovaj, trpanje u neke šablone kako, kako Ljudi, ali ljudi su skloni tome, generalno. Ljudi su skloni mm -hmm. da od svega naprave ovaj, neku vrstu te akademizacije, nešto da ozbilje. Da, da potrebe. A, <kuh> rock and roll na neki način i staračka stvar, s obzirom da sada, sad i u ovoj koroni videli smo koliko je broj ljudi u ozbiljnim godinama otišao, nažalost, umro. Nije, jeste, a, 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 I slavimo sad neke velike jubileje, poput početkom godine, svi su pričali 40 godina novog talasa, pa je da, i da, ka, da, da i rekord. Sa, da izdala ova četiri albuma koja su popravično značajne. Da, da, svaka čast, svaka čast. Da, svaka čast za to, koja četiri, tri? A, Šarla, Paket Ražman... A, da, i Paket Ražman sam zaborio, da, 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 tako je, tako je, četiri, četiri. Tako je, tako je, da ga zaborio sam Paket Ražman. Izvini, ovaj, hoću da kažem da je, ajde, na tome svaka čast, <tasteddy> Ali ovaj pa evo ovaj, Sir Paul McCartney za vreme korone da. sam uzeo pa snimio album da ne, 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 koji jeste McCartney 3 da I, ovaj, ja ga baš slušam malo rado <laughs> ovaj odličan album I, i starac ima i dalje šta da kaže on mi je blizu 80 godina zapravo 79 je napunio da, ovaj Stones imaju tako isto što je u Jagger 43. godine, znači 78. Oni da nema korone bi bili sad na turneji. Da, da. Dakle, Is nije Living in a Ghost, to je praktično himna. Pa, pa da, pa da, dakle, dokler, ono, ovoj, e, a, Znači, nije to pitanje da li je to staračka... Okej, okay, kao to su neki mm. starci koji dalje i praše i sviraju i sve ok. Ovoj, nije to problem, nego je problem što rade klinci, nešto ih ne vidim, u tom mm. smislu. Ovaj, mislim, ima naravno uvijek dobrih bendova, ali nije se nešto puno promenilo to, jel? Ovaj, se, ne, ne znam da postoji nešto novo što bi zamenilo rock and mm -hmm. ajde da kažem, ako, ako je rock and roll zamenio neku vrstu tog kao tog prvog plesnog džeza, kad se akademizao, pa onda došao rock and roll, jer uvijek prosto mladi uvijek traže neku vrstu odluška u tim je, jednostavnim stvarima. E ovaj, sad ne znam šta je sad novo nešto, Nisam, mm -hmm. zato, zato, ne znam, Ok, bio bi rokalo bi bio staračka stvar, da postoji neka mladalačka, ali ne vidim da, nijednu da, da. Ovaj, ovaj ovaj mladalačku stvar. A iz ove perspektive, jel se sad sve to na neki način idealizuje s obzirom na svi priču o tim 80-im godinama kako je bilo sve super, pa su izdavani super uh, i albumi, vi ste i sve do toga, do do duše iz druge polovine 80-ih. Pa da, dobro, evo, ne, dobro, dobro, pa mordini noći. Pa i, da jesam dobro bio, sam ja se ja kada sam se gledao, ono ne znam. Mi smo gledali to, ne znam, Orgazan, Šala, ja sam gledao, ja sam išao, mi smo svi klinci bili, na primjer, zaođeni Šalom, mi smo svi po, ono, na, na, na sve njihove svirke u najčudnijim mestima, tipa pravni fakultet i slično, mm -hmm. ali, no, ovaj, i, i, ovaj, gledali smo, ovaj, ja sam to orgazan, ja sam gledao od uvek, mislim, isto to, pa, ono, prvi, prvi koncert kad su bili predgrupa nekome, zaborio sam već i, ošto sam zaborio mm -hmm. kome su i bili predgrupa, mogu mi možda misliti. Nemo veze, gilaj se sveća mm -hmm. sigurno. <laughs> U svakom slučaju... Da su bili sami sebi, pošto su bili hipnotisana pila i... A, ne, ne, ne taj, ne a, taj koncept. To je baš mm. bio prvi, taj nisam gledao. Tad sam bio baš mali. Ali ovaj, ovaj prvi, sljedeći, nek nekom su se vidjeli baš kao organizam, zaboravio sam. Nije bitno. Ovaj, ne, ne taj čuveni, mm -hmm. taj, taj, taj tu nisam bio. Ali da ću kažem, pratio sam i sve to ovaj, i kao klinac, jer sam, sam tad imao, ono, 14-15 godina i to se sve okej. Okay. Ali e, e, moguće da se idealizuje, iz, ali opet to, mislim, ja sam možda pograšao osoba to pitati, jer kao o, to je bilo neko vreme kad sam ja bio mlad. Ima ona čuvena priča kad su pitali nekog ove, Rusa kad je bila perestrojka i to sve odjednom sad ima svega u prodavnicama i ne znam nija šta. I o, odjednom došo zapad i to sad kao potrošačko društvo, to je cola To, stigla Coca-Cola. Oni ga pitaju, pa kao Čiča, kad je tebi bilo najbolje? otprilike on kaže, za vreme Staljina. oni kažu, kako za vreme Staljina? Gulazi nije malo leba sjedi, si ima ono, bilo svašta radne akcije, maltretirali su nas, vamo tamo. on kaže, jeste, ali sam bio mlad. Znaš, to je ključno. Kao, znaš, zato, mm. generalno, zato moja generacija je idealizma, to su prozir, zato što smo bili mladi. Da. Ništa, ništa drugo. Ovaj, znaš, mislim, gdje je to bilo, znaš, ja ne, nemam pojma, ono, nije čekalo se za kafu, ne znam, mm -hmm. bilo je bilo neki sumanut sistem, ovaj, ako se, ne znam da se sjećaš toga, ovaj, a par ako imaš parne, par, par da, da, da parne tablice, možda voziš u trkova, ne možda sredom lupam, a ne sa nepa, mislim, sumano tih stvari je bilo, ovaj, koje danas zvuče, ono, znaš, da. ali kao koga bilo briga, mislim, ono, da si 15 godina, i nisam vozio auto baš me briga razumiješ, mm -hmm. <laughs> kao što i nisam ni pio kafu kao što kao što ovi yeah. se maltretiraju znaš, bilo ti se jedno ono, no, pa hođeš eki sendičica a nema veze trčiš u grad. Ovaj tako da ovo uh, zato se idealizuje to vrijeme. Zato što sad generacija koja koja je sad kako je rekao, sad mu nekim da kažem ajde srednjim godinama pa smo kao svi na nekim neka vrste ta, na, ve, na većini pozicija su ljudi moje generacije ovaj, da mogu da utiču na kakve se rekao mm -hmm. na druge, zato se idealizuje to. Uh, ovaj. Uh a, a sada kad se gleda iz uh, ove perspektive, uh, na primjer, vi ste kao mlad čovjek imali bend koji se zvao Morbidi i Mnoći, koji je bio poprilično darkerski, ajde. Jeste, ne poprilično, nego apsolutno, dobro. Uh, a, S druge strane, prvi film koji ste radili kao diplomski bio je o Satanu Panonskom. Posle toga drugi filmovi su bili mnogo veseli i, i, i praktično komedi. Mrta vladan, komedija da, da, da. je uh, diler droge <laughs> ovaj, uh, i dvojica Vuku i da. ovaj, pa mislim veselo jeste, ali kad prepričate i nije, da, jel? Da, <laughs> ali uh, a, uh, kako je izgledala Akademija u to vreme, pošto ste već sata na Pananskom kustu imali tamo taj... taj da, um... pa ta, mislim, tamo, smo, tamo, sam, tamo sam, tamo sam mislim, upoznao, tamo sam shvatio, ono, čuo za tu priču i tako dalje. Pa ako bi bilo super tada, mislim, kako bi rekao, ovaj, bilo je onako mesto za te neke ljude koje su, kako bih rekao, ono, naši, što bi se rekao, ovaj, uh, koji su slušali isto vrstu muziku. Tad se jako pazilo na to koje, prosto družio si se prekaj s ljudima koji slušaju istu muziku. Jako se, jako se to gledalo, danas mm. ne. Mislim, i ostali smo danas, mi baš briga ko što slušamo mm -hmm. Ali više. Ali tad kad si klidac, jako je to važno. I strašno su se vodile rasprave. Ja se sjećam jedne rasprave, rekla, moje dvoje, dva drugara nisu, mislim da nisu govorila par meseci jer su se posuđali oko grupe Hiskerdi, kao. Mm -hmm. Ove, jed, jednom, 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 se sviđalo, jednom mm -hmm. se nisi sviđalo, nisu, nisu govorili mm -hmm. par meseci jer su se ono naljutili jedna druga, kao. Da. Ove, kako možeš da ti sviđa, ove, kako možeš da ti se ne sviđa i slično. Ove, ovo da kažem da, da to bilo strašno važno. Mm -hmm. I muzika je generalno bila strašno važna. Kao i, mislim, meni je ceo život važna, ali mi je važna, meni su bili važni i filmovi i ostalo. Mm -hmm. Znaš, mi smo, ja, ja sam odrast u kinoteci, mislim, iz, ono, tamo u Kosovskoj nismo izlazili. Ja sam bežao časove iz srednje škole da, da gledam neke filmove, mm -hmm. ove, pogotovo kad imam popodne u školu. A kad imam prepodne, okej, okay, onda popodne možem u kinoteku. Mm -hmm. Ali ono, nis, znaš, nismo propuštali te neke stvari. Čak sam ovaj, nekoliko nas je ono kao smatralo da ima svoje mesto tamo. Ja znam šesti red, desno, prvo sedište. Kao, tu sam mogo noge da zbog toga. O, ovaj, i, I možeš da izađeš ako je film bez veze. O, ovaj, i, ovaj, I onda smo se ljutili kad neko dođe, kupi kao, pa da sedne pred tebe, to ovaj, što kaže, čekaj, ali to je moje mjesto, znaš. Mm -hmm. o, ovaj, dok je još nekako bilo pol... Mislim, da. si na, mm -hmm. nalazio si mesto. Ali, ovaj, ali, okej, okay. Oću ti kažem, strašno je bilo važno meni lično. Mm -hmm. Umredno. Sad ne znam da li ima. Nemam uopšte ideju da li je celo moja generacija bilo tako ili samo ljudima kao s kojim sam se ja družio, znaš. Mm -hmm. Jer ovaj, to, to su neki pogrešni, kako bih rekao, pogrešne, a, pogrešne percepcije, zato što imate suženu, suženu neku grupu koju, ovaj, koja, ja sam, na primjer, mislio, dok od nisam otišao u vojsku, ali stvarno sam mislio, i to je realno, ovaj, To je sad nevjerojatno zvuče. Ja sam stvarno mislio da niko ispod 40 godina ne sluša narodnjake. Da narodnjake slušaju mm -hmm. samo ljudi od 40 pa na gore, razumeš, ovaj, u tom trenutku. Jer stvarno mm -hmm. nisam poznavao nikog koje slu, možda su i slušali koji je smeo da prizna da to sluša. Da. O, ovaj, u svakom slučaju, i, i ja sam ubeđen bio dotno i onda sam došao u vojsku ovaj, i ovaj, shvatio ne da, ne da nisam u pravu, nego većina mm -hmm. zapravo slušao da. to, a, kao, a ja sam iz neke manjine, jer, mm -hmm. kao, znaš, ono, prosto, zato što se nisam družio s ljudima, sigurno ih je bilo i u mom okruženju, da, da. tipa u razredu ili u školi, ali se ja nisam s njima družio, pa nisam znao za to, razumiješ. Tako a, da, ovaj, a, Može da se priča sada iz ove perspektive, kada je rock'n'roll izgubio tu neku generacijsku stvar? Uh, neko bi se čini da je sada iz ove perspektive 2021. su, na primjer, ne znam, White Stripes i Strokes, i bili posljednji generacijski bendovi nekih uh, klinaca. Pa ne znam, bravo ti kažem. Ne znam, pa, mislim, imaš ih i sad, ne znam, mm. ja sam, ja nisam klinac, mislim. Da. Ja sam klinac, znao bih da ti odgovorim na to. Ovej, <laughs> ali, ali, ovaj ne znam, znaš... Da, š... da stvarno ne znam. <laughs> Uh, dobro, da se vratimo uh, na to što ti radim. Kažeš da uh, u principu uh, kada se prepriča mrtva vlada <laughs> ne izgleda veselo, ali je zapravo <laughs> da, jest, uh, da. jako zabavan uh, film. Prvišno dugo si čekao na taj neki prvi... Pa bile su 90-ti, znaš. Ovaj, bile su 90-ti, malo se snimalo filmove i tako dalje i tako dalje. I ne samo, taj film je zapravo napisan negde 90 i Ajde, te ne ostažem, šeste, sedme, ajde 8 na primjer. Mm. Tu negde, sedme, osme, na primjer i ovaj i i dosta brzo je je nekako ja sam ga dao neki par ljudi koje sam poznavao da, da, mi kažu šta misle uhum. i dosta brzo se pročulo po gradu tako da meni došao čovjek to se to mi se retko mislim da jesno se meni došao producent ono zvao me telefonom ono, rekao ja hoću da otkupim kao opciju vamo tamo i do do, do, do naš do nam je par ja što bolestan pa mora uhum. dođe kod mene gajmo ovaj i otkupio me tamo i ja sam mislio da će to jako brzo doći međutim onda se ispostavilo onda krenulo to je bilo 98 pa smo čekali a onda ta bombardovanje onda još 2000-ta posle bombardovanja, ono, isto agonija, nema se para vamo tamo. I, ovo, i, I u stvari mi smo 2000 hteli da ga radimo i krenuli smo u pripreme i onda smo shvatili da ćemo da zakasnimo, jer nam je trebalo leto, ovo, jer kao tako je bilo zamišljeno. I onda smo shvatili da ćemo zakasnimo, da ćemo uduđemo u jesen i da ćemo da smo ga odložili za sljedeću godinu, pa smo u stvari onda tek slikali 2001. Na, na proleće A onda je izašao tek 2002. na jesen. Isto smo imali problem, naravno, zbog problema s financijama, postprodukcija nije bilo love, da je moralo u Mađarskoj sve da se radi, tako dalje, tako dalje. Tako da, ovaj, da, mislim, taj film u principu je strašno jeftin. Ovaj, nije, ovaj, ovaj, ali, ali eto, nekako smo ovaj, uspeli. Ali ću da kažem, to je od nekih pet godina od trenutka kao kad je, ovaj, e, e, od kad je kao napisan mm -hmm. kad je realizan, uopšte nije da. to... Ovaj, nije to tako jednostavno, nažalost. Ja bih a... volio svake godine da po jedan film, ali ne može. Ali si imao sreću da radiš sa zaista velikim glumcima i uh, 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 Srbije. Sinoć je mi pričao, mm. a, na primjer, da je Bata Živinović uh, promašio ulogu. Da, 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 učio drugi tekst pa smo mm. ga morali, da. Dobro, ali Bata je bio Bata, mislim šta. Znači, ima, ima ta neka priča, uh, kad smo već kod Bate zgodna mm. anegdota, sedio na nekoj gajbici, snikao mu krupnjak, i ovaj sad pošto slikam teleobjektivom da sam ne gledal, se ne zaborave gledaoci u stvari ovaj daleko je kamera relativno od njega ide onaj dečko pošto se još nije stikalo filmom još se nije stikalo elektronski i ovaj i nije bilo tih sprava mora da se izmeri šarf i nema ovaj i i ovaj i i onda i onda ide dečko sa metrom od mm -hmm. i kao ovaj šarfer da izmeri ovaj, mm -hmm. donos da mu izmeri doči I o, on kreće odande i bata kaže, nemoj, kaže, dečko, si malo tretira šest i po metara. Ovako, daš <laughs> ovo da katina. Ovaj dečko dođe do njega ovako, kaže, šest i po metara. <laughs> znaš? Mislim, čovjek ovo, kako bih rekao, snima 200 filmova. Da, iskustvo. Mi smo se zezali kao bato, kaže nam kao koja je blenda, znaš, da ne moramo da ne moramo da sve to napojamo, znaš, sve zna razlog. Da. Znaš, bukvalno to. Tako da, znaš, i to je super kada radiš s takvim nekim ljudima, ovaj, koji, koji ono, ovaj, ali probleme problem je tad se, tad se malo snimalo u principu, odnosno na dana danas je puno snimalo. Danas imate problema da, da, da nađete glumce zato što su zauzeti. Mm -hmm. ovaj, a tad je, tad je bilo prosto vrlo lako, mogli ste se ponašati ko, ne znam, ono, ko gvardiola, znaš. Ovaj, oću ovog, oću ovog, oću ovog i evo kao, ide, no, no. dobijaš do, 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 šta god hoćeš. Tako da, ovaj, znaš. Tako da to se opet danas ne može, danas je već reci puno snima i onda mora se jure ljudi kao daj, daj mi ovog nema naš. Kako ti je mislila sada priča, svi ste malo pričali o tome i na a, tribini, u odnosu filmova i serija, pošto čini se nekako da su serije potpuno preuzele na neki način primat od u odnosu na film, evo, i Oskar je prvi put pomeren sada za april. A dobro, to je sad korona, Zbog mesel. korone i, da, da. i svega toga. Ali, Ali da li su zapravo serije sada postale na neki način ta neka vrhunska pa, umetnost? Pa nisu, jesu, mini-serije pogotovo, jesu zato što su uspjele da uskoče onaj prazan prostor koji je na, na o, to sam juče objašnjao, koji je nastao pomeranjem američkog filma k'a kic budalaštinama o, i superherojskim sagama i takvim nekim stvarima za 13-godišnje retardirane o, belce otprilike. Mm -hmm. O, mislim, to je figura, nije baš tako, ali ono... O, to ciljne grupe, mm -hmm. marketing mora se uraditi, predvamo tamo, brand, vama, ono... S jedne strane, s druge strane, pomenanje evropskog filma ka njegove kontri... Mislim, ne mislim na sav evropski film, a na taj takozvani festivalski evropski film. O, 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 I to sama ideja da, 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 da nešto treba bude... Mene strašno nervira za autorski film. Mislim, svaki film trebalo bi da bude autorski. Da. Znaš, kada je neki, neki band svira autorsku muziku, neki svira ne, šta kao, ne, drugi onda svira obrade, šta? I onda šta, ne autorski film je obrad, mm -hmm. šta kao, remake, ne razumim. Mm Ako nije remake, okej, okay, ima remake, ali ako nije remake, šta je, šta je, nije, šta, šta je to nije autorski, mm -hmm. ne razumim. Ovaj, I uopšte ta ideja kao festivalskog filma koji se samo sviđa nekim trojici kritičara, ono, i onda dobije neke nagrade na festivalima, onda svi kaže, i onda niko ne smije kaže da je film glup. Ja se kažu, jo, ovaj strašan film dobio nagradu, ne znam, nekom čuvenom festivalu. A kao, ja slučajno znam kako funkcionuješ u ti festivali, mislim, iz mi, branše kako funkcionuješ u znaš, to neka, neka trojica zamlata, ti daju nagradu, razumeš, nema veze sa životom. I onda, znaš, i onda posto kad se prikaže na televiziji, ima 12 gledalaca u bioskopu, zato što, naravno, to niko neće ga gleda, ali onda da se prikaže na televiziji, se kaže, u strašno umetničko dela, važno. ono, ono, š, ono a ti ne znam, čovjek ide livanom 15 minuta i, ili puši, ono, i gleda kroz prozor. I, o, e, ono što je nastalo, rupa koja se desila između te dve stvari, znači da nešto bude i u isto vreme i normalno zabavno i mm -hmm. interesantno, a i inteligentno, znači da nije glupo, o, ovaj, to je iskoristila televizija, odnosno ne televizije, nego ovi portali, odnosno ovi Netflix i, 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 ovaj, i to, HBO i to je TV, oni su iskoristili, mada i tamo ima naravno gomeno gluposti, jer normalno, opet taj liberalni kapitalizam mm. melje i sad samo štancu i štancu, ali je taj prostor I za, kao iskoristeni za dobre stvari, kao što su te neke mini serije ili serije, da. što znam. Jer, o, je, a čak su sad evo, počeli, pre, o, ne sad, nego pre nekoliko godina su prešli na film. Uh -huh. o, jer, jer je to u sustini budućnost. Jer tu ne zavisiš toliko od, na primjer, Netflix sebi može da priušti da producira filmove, jer ne zavisi toliko od bioskopa. Odnosno, može da ih, može da napravi bioskopski rezultat, ali će oni ten, taj novac da izvuku na drugi, o, Na, na drugi način. I to je sad budućnost tog nekog, kažem, inteligentnog filma, ovaj da se ne oslanja s jedne strane na državu. Mislim kod nas mora država ne pričam sad mm -hmm. o nama. Kod, da. kod nas mora država, prosto je preskupo, ne ne postoji način da vi izvučete ovaj bez državne pomoći da izvučete da napravite film. Mislim osim ako ga ne, ne pravite ono drugarski dvojica s kabinom mm -hmm. i to se. Nego ovo je normalno, mislim, ako pravite film kod nas ne može bez pomoći države, ali hoću da pričam generalno evropski film, ta pomoć države obično ide ka tom festivalskom ovaj, ja, ovaj, usmerenju. usmerenju ovaj, toj poetici. Da, da, toj nekoj kao, znači. Ovaj, ajde da što duži, što do sad nije to sve. I da se što manje desi. Evo, evo ga, vidjet, vidjet ćete ako nađete jedan od tih festivalskih gde se nešto desi, ovaj, ovaj, da se nešto promeni do kraja filma. Ovaj, Uh, teško. <laughs> a kako ti izgleda ta čitava renesansa na neki način tog superherojskog filma koji je na neki način stvarno vratio ljude uh, u bioskop? S obzirom da sve ono što misliš je Marvel... Ono... Misliš na te... A, pa ne, menute, ali sve po to po što, te, što je uh, Marvel radio, uh, on je spajao i serije. Pa sad da bi pratili celu tu priču morate da gledate 20 serija. Uh, no, da, zna, da pratite no, sve no. osvetnike. Ne, a, ne znam, a, znam iskreno, iskreno me to ne zanima. Mislim, ali s druge je mi... strane, Christopher Nolan je me... čine mi se jedan od ozbiljnijih Samo Dobro, je jest, ako, ali... sad, sad Ja bih odvojio Batmane, na primjer, od ostalih. Kao jer je to druga, prosto drugačije. Ovaj, meni je jedina od tih Marvelovih stvari koja mi se ikad dopadala je ovaj, Conan Varvarin i to samo Miliusov. Pa ne, ne, čak i ne drugi deo ovaj, da ko ga je se. radio, zaboravio sam. Ove, čak i drugi deo, ne priznajem apsolutno. Da. Kamo li ove nove mm -hmm. verzije? Znači, samo prvi milio se, ono, sa Polidorisovom muzikom, to da. samo mi to, ono, od, od Marvela, samo to. Mm -hmm. I to samo zbog milio se, pre, da. Da, da budem precizan. Da, Naravno. Ovaj, ali, a ovo sve ostalo mi je onako, mm -hmm. prosto mi ne zanima, znaš, no, mm -hmm. not, not my cup of tea, što bi rekli englezi. Tako da ne mislim ništa o tim super herojskim. Nolanu? sve se najbolje, da. S obzirom da je on nekako izuzetak koji potvrđuje pravilo da je od jednog superherojskog filma napravio nešto što je potpuno drugačije. Jeste. A dobro, generalno on ima te svoje neke... Osim što mi se nije dopao ovaj poslednji, moram priznat, da bi bio malo dosadan. Mm -hmm. Ok, to sad, ono, kako se to kaže... Uh, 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 bože, kako, ono, baš se opustio s parama, što bi se rekao, tako. <laughs> Znaš, kao, Ono, demonstracija sile, ja kao, vidi, sad možemo da sad možemo ovo, sad možemo ono. Ovaj, a mi nekako ponavlja se i, i nije mi bio toliko zanimljiv kao ovaj i prethodni i tako dalje i tako Kažu neki sociolozi, ozbiljni, da je morao da snimi taj film zato što je u tom trenutku bila a, cela situacija u Americi sa okupaj a, u Wall Street, pa je on morao da prikaže bane kao komunistu koji i, i, ruši banke i berze. A, ne, nisam mislio na, nisam mislio na Batmana, mislio a... na njegovaj ovaj posljednik, kako se zove. Aha! Ovaj... I... Ne Inception, nego... Ne, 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 ovaj sad za posljednji, kako se zove, ovaj sad traje tri sata, uh -huh. dva i pol, koliko traje, tri sata, nemam pojma, uh -huh. o, što je snimao po cijeloj planeti, na taj sam mislio, ne, uh -huh. ne, o, Aha, da, da, da. A ponavlja se, ponavlja se ti motivi iz Inception i tako, uh -huh. da, zato je to o tome priča. A ovaj, ali se mislio na Batmana, ali da, verovato si u pravu uh -huh. da je, mislim, a to je sad, ko zna. Znaš, zanimljivo je kad neki to oko film kao Joker, na primjer, uh -huh. ovaj, a, a, a i to je što zvijel, ako ste pratili, situaciju ako Jokera, To je, to je bilo strašno zanimljivo kako taj liberalni kapitalizam. Prvo su izašle pohvalne kritike. Da. Jokeru. I onda kad, se, kad su shvatili o čemu se tu radi, u stvari kad su shvatili da, da, ovaj, da, da, je, taj, da je taj film duboko antikapitalistički ovaj, i čak da potiče na nasilje, ovaj, <laughs> kao vrstu ovaj koje se nudi, ovaj, a, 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 Onda, onda od jednom ti isti kritičari su se od revidirali, što bi se reklo stav, i krenuli su, da, ovaj, krenuli su ga pljuju, ali ne, vrlo perfidno. Ne na način kao to je, ne znam, komunističko džubre ili to da. je, ne znam, levičarsko, ovako, onako, ne to, nego su rekli, pa to je u stvari bez veze film. Ovaj, ovaj ništa ne, ne znam da glumi, ovaj dosadan je, ne znam, uh, ne, ne, znam, ne, fali mu tempa, fali, znaš, sve smo nalazili te kao stručne, mm -hmm. ovaj, kao mane da, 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 da bi u stvari, znaš, ali je zanimljivo da to su to potpuno isti ljudi koji su mesec dana, dva pre toga, dok im nije stigla na druga naredba, o, eto, a to govori naravno i o medijima, pre svega, da, da. da. O, u, u, ne samo u Americi, u celom svetu, generalno, da tu naravno nema govora, kad kažeš slobodno, znaš, ja kad kažu free world, ja hoću da umrem od smega, kao, razumiješ. I onda me, to me uvijek posjeti na Orvela i njegovu ovaj, genijalnu tezu, da će, on je to još četiri sada pisao da, će, da će stvari da se ne, nazivaju pogrešnim imenima, da ono ministarstvo ljubavi u stvari ovaj, ministarstvo rata, onda ne znam, ne, ministarstvo mira je ministarstvo rata, ministarstvo da. ljubavi je ne znam šta, nije ni važno. Ovaj, Policija, vjerovatno eh, Da, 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 <laughs> ne, taj, ne, da, da, ne, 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 sve se radi ono pogrešnim imenima upravo zbog toga i upravo to. Amerikanci ceo ceo sve vrijeme uh, govore da je, da postoji kao taj deo sveta koji oni smatraju free world, mm -hmm. a to je upravo <laughs> ovaj svet kojim oni da, ovaj, vrlo surovo vladaju. Tako da ovaj to je, to je u suštini to. Uh, kako te bi izgledala ova prošla korona godina i još uvijek uh, traja? Trebali li uopšte deliti te Oscara i s obzirom da bioskopi nisu radili New York? Nije radilo ništa praktično. Pa dobro, i jeste u jednom trenutku, ali nije važno, mislim, pa otkud ja znam, znaš, to je stvara Kranička akademija. Da. Generalno bi trebalo, izdašli su neki filmovi, mislim, znaš. Mm -hmm. uh, mislim da to sad, kako bih rekao, sad to sa bioskopom, nažalost, ja sam ljubitelj bioskopa, ali mislim da to sve više prelazi na te, te platforme, da će ljudi više, sve više gledati filmove kući. Ovaj, ne, nego, nego u bioskopu. Jedini, jedini problem u svemu je što, mislim, ostaće bioskop, naravno, mora da obstane. I kao što je obstalo i pozorište, svi su pričali kao kad se bavio film, to će sad da rastori pozorište. Pa onda kad se pojavila televizija, kao ovaj, umreće bioskop. Neće, ne, mislim, neće nikad, jer ljudi imaju potrebu da, ovaj, da gledaju film zadnje. Jer stvarno je tako. na primjer, ako je, neš, ako je neka komedija, Na primjer, vi ćete više se u bioskopu kad se još deset ljudi smije oko vas nego, mm. nego, nego kući. Isto tako je horor, više ćete se uplošiti kada ima, prosto pojačava emociju svak, to, to zajedničko gledanje, kakva god da je. Ako je tužan film, ono, više je tužan, ako je vesel, više je, šta god. Ove, ovaj, i onda ljudi vole tu, tu vrstu pojačavača emocije, tako da a, odlota sam u tem. Mm -hmm. o, ovaj, u svakom slučaju ovaj, bioskopi će budu, ali kaže sve više će se uh, novac ove, ovaj, zgrtati na tim platformama i tako dalje. Ove, ovaj, I onda mislim da oskar i generalno treba da ostanu kao nagrada za filmsku umjetnost, kako je rekao, to je nagrada menička kada za najbolji film, sad mm -hmm. da li se on prekazi u bioskopi, imaju oni te neke sad pravila da ono, ono ove, ovaj, da mora, da ovo, da ono. Ovaj, da se, da, ovaj, ali mislim da to sad nije ni važno sad. Da pričalo se če... da će knjiga umreti sa pa, ba, Da, no, ba, ba. Ba, da, ba, da, to je besmisleno sve, naravno. A, a je lakše sad snimati, s obzirom na svoju savremenu tehnologiju i sve ono što se... De... Pa mislim, lakše u smislu, lakše, pa mislim, radni dan je ostao 12 sati isto i nema, mm -hmm. nema razlike. Mislim, lakše u smislu da ne morate da, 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 da strepite, ovaj, da, da kad... Mislim, imate i nekih sitnih stvari koje mm -hmm. su lakše. I kad snimali kad ste snimali filmom, onda se trebite reći da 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 propadne laboratorije. Ovaj onda traka je skupa, pa vam producent diše za vratom da ne pravite mm. 300 dublova nego kao, znaš, sad obrate uključiš kameru i ne znaš ni da si ono da uključio nego ste drvozi, razumeš. Mm -hmm. Ovaj onda posle strepiš i to ide u mađarsku pošto tad nije radila kad se je ja radila, nije radila ni jedna ovde laboratorija. Onda to ide u mađarsku pa čekaš da ti jave tamo ove ovaj, iz mađarske jel uspelo je li nešto ovaj propalo ako je propalo ovaj da se to snima ponovo i tako. Mislim danas ima tih stvari koje ti olakšavaju. Ali ovaj altrak je nekako mm -hmm. Ima neku, ne znam kako bih rekao, i dalje i dalje ima lepšu sliku traka nego Ovaj i i ček ovaj i, i ovi ozbiljni holivudski filmovi se često snimaju baš na traci. Namerno. Da. Ovaj to mnogo poskupljuje mm -hmm. što god al. A kako ti izgleda o cela ta stvar u Srbiji i u Srbiji sada imamo poplavu novih serija od najeftinijih do nekih koji deluju poprilično skupo. Iskreno ovaj mislim U jednu, u jednu no, mislim, u jednu ruku mi se sviđa, ovaj, kao gledalcu i kao konzumentu mi je super, ovaj, ali pošto ja sad treba da radim jednu na tamo u leto, ovaj, na, kao kasno leto, već imamo problem sa tim kao ko će sada bude slobodan, slašno se snima, vamo tamo koga će rađen. Mm -hmm. Tako da, ovaj, znači, se sli, ovaj, iz sebičnih razloga <laughs> sam u pozornu, nemojte toliko snimati da, da ja imam prostora da, da ovaj, ali ovaj, šalim se, ali u suštini je to jako dobro. Da, ali ima di so pri... MTS i producent, raznih producentskih kuće. Pa dobro, kruči kruči ne, ne, kruči, ne to što je... To je tu stvari, pa to je realno najveća producentska kuća je Telekom, mislim da Dobre. se ne lažem. Mm -hmm. ali, ovaj, ali to je jako dobro jer je država ovaj, odločila da ulaži u to vrstu uvjetnosti, što je fenomenal. Mm -hmm. ovaj, i, I sad se stvarno baš puno, baš i sam Telekom puno, ja se nadam da će i privatnici, ovaj pogotovo ti sa ovaj sa kako bih rekao većom platežnom moći ovaj, sa dubljim džepom sa džepom moći d, ovaj želeti da, mm -hmm. da da nastave u tom u tom trendu Tako da je to, je, naravno, da to super. Jer konačno su ljudi shvatili da je igrani program ono što je u stvari što je najvažnije i naj... I to što ostaje. I da danas, ono, znate, mislim, nemate pojma Ovaj, kako su izgledali, ne znam, neke zabavne emisije, osim nekih para koje su ostali, mm -hmm. ali uglavnom te pojma, to sve prođe. Ovaj, ili, ne znam, emisija o ovome ili emisija o onome. A igrani program vi znate iz, ne znam, 70-i neke, svi sve sve, sve, sve serije znaju. Pozdravstvo u kući, otpisani su, šta otpisani god, na su, na primjer, najbolji primjer. Tako, da, eto. S, um, uh, svega toga. Dobro, zakrežeš da vas pitam, planovi? Planovi... Treba počet to, to je uh, užasno meni važan projekat, neću kažem životni jer se nadam da ću još da radi <laughs> posle njega, ali, ove, ali najvažnije do sada u životu što sam radio, to je uh, film o ubistvu, odnosno o tentatu na knjeze Mihajla. Uh -huh. Film je mini serija, od pet epizoda i, mada mi je produkcija ubeđuje, bit će šest, bit će šest, ne verujem, ali ajde, vidjet ćemo. Uh -huh. Nije ni važno, ovo, pet ili šest epizoda i film. I, ovo, I to bi trebalo da snimamo, u, počnemo u augustu. O, pre toga ću da sa Nadatom Kraljićem uradim novu, novu sezonu Next Generation Složna braća. Mm -hmm. o, o, to će isto bude zabavno. I šta ćeš više? Yeah. Sad sam u doplim pripremama, idem trčim iz kancelarije u kancelariju, jedni ovi i drugi ovi. Tako da o, ne moš bolje. Što se mene tiče, ja sam čovjek koji jako voli da radi kako mi ime kaže. Mm -hmm. o, o, i, o, I sad sam presretan prosto. O, o, što, sam, što, što, što mi više poslova daš, ja sam ono, zadovoljniji. Hvala puno i puno sreću u radu. Dakle, Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno.